Prijatelji fudbala, dobar dan. Dobrodošli na prvenstvenu utakmicu Jelen Super Lige, u kojoj se sastoji kao gost ekipa Spartak Zlatibor Voda iz Subotice i domaćin Radnički. Ekipa Spartaka nas ubiđa u sledeći sastav broj 12. Aleksić, 4. Kovačević, 6. Bratić, 9. Čović, 10. Despotović, 13. Novaković, 15. Šarac, 17. Antonić, 20. Puškarić, 22. Popara i 24. Adamović. Rezervni igrači: 1. Stijaković, 3. Damjanović, 11. Nosković, 14. Mezeji, 18. Milivojev, 21. Farkaš i 23. Vojvodić. Kapitan je Vidak Bratić sa brojem 6. Trener ekipe je Petar Kurčubić, sudija Danilo Mihajlović iz Vranja, delegat Fudbalskog saveza Srbije Dejan Ivanović, takođe iz Vranja. Pozdravite i navijače Spartaka. Poštovani posetioci, ljubitelji fudbala, želimo vam da uživate u današnjoj utakmici. Molimo vas da imate u vidu da u fudbalskom sportu nema mesta izražavanju bilo kakvih formi rasizma i etničke.